puta nas kao netko hvala, da, toliko smo pregurali, ali mislim da smo dali veoma veliki doprinos u tom našem cilju. Firma je nastala 2005. godine, jedna je prvih firmi ovakvog tipa, a koja je osnovana u Bosni i Hercegovini. Pa kakav je vaš početak stvaranja ove firme? Sa čime ste to pokrenuli firmu i koliko imate poslovnica? Şirketimiz 2005 yılında kurdunuz. İlk kuruluş günleri hatırlıyor musunuz? Nasıl da zor muydu? Ve şimdi neredesiniz? Kaç tane şehirde şubeniz var? Ya, Yavuz Company 2005 yılında kurduk. İlk kurduğumuzda 3 tane limanla başladık. Tabii her başlangıcın birçok zorlukları vardı, birçok zorluk çektik. Yavuz kompanija je, kao ste rekli, osnovana 2005. godine i počeli smo sa 3 radnika. Naravno, svaki početak, pa i naš je bio izuzetno težak, tako da smo se susretili sa mnogo nedaća. Daha sonra hızlı bir şekilde pazarda büyümeye başladık. Şu anda 18, bu Bosna Hersek'in 18 şehrinde ve Sırbistan 2 şehrinde kendi şubemiz var. Ali evo, hvala Bogu, kasnije smo počeli rast, evo sada imamo 18 poslovnica u Bosni i Hercegovini i 2 u Srbiji. 250 civarında da elemanımız var. İmamo otprilike oko 250 radnika. Koji su proizvodi dostupni u vašim poslovnicama, odnosno šta to vi sve proizvodite? Šubenizde ya da firmanızda hangi ürünleri üretiyorsunuz Bosna hakkında? Biz ağırlıklı olarak PVC kap pencere sistemleri, alüminyum kapı pencere sistemleri, cam imalat var, ısı cam imalat var. Prije svega to je PVC stolarija, zatim alu stolarija i profil, zatim distribucija, proizvodnja distribucija stakla. Aynı şekilde panjur sistemleri var, PVC panjur sistemleri. Zatim to su paneli, PVC paneli, koji prodajemo također. İzolasyon panel sistemleri var. To su paneli znači za izolacijski paneli. Aynı şekilde ahşap. A evo, također u zadnje vrijeme, znači drvena industrija, odnosno drvena stolarija.